odnos prema komši. Pokušat ćemo večeras prijeći nekoliko hadisa, spomenuti nekoliko grešaka vezanih za ovo poglavlje, pa ćemo vidjeti ako Boga vjerovatno će nam ostati toliko onaj hadisa da sljedeći put govorimo o ovoj tematici. Na samom početku, braću moja draga, treba spomenuti jednu veoma bitnu činjenicu, to je, ja dosta puta imam običaj kazati, ne možemo mi očekivati kroz ova naša druženja i predavanja da uvijek čujemo nešto puno novo. Islam kao islam je zasnovan na riječima Allah subhanahu wa ta'ala, to jest Kur'anu, na hadisima Allahu poslanika alejhi salatu wasalam, ali insan kao insan zaboravlja i zato je preporučeno da se obnavlja znanje koje čovjek zna. O zekir fe inna zikra tenfi'u al-mu'minina, ti opominje, opominje će koristiti vjernicima. Tako je ovo poglavlje, vjerovatno svi mi smo mnogo puta slušali o pravima komšije u islamu, ali sam ubijeđen velikim ubjeđenjem da ćemo svi mi čuti nešto novo, a isto tako ako Bog na obnoviti oni stare informacije koje smo imali o ovoj tematici. Islam, braću moja draga, u svome savršenstvu nije ostavio jednu stvar nedefinisanom, tako i ovo pitanje. Insan kao insan je društveno biće, ne živi sam, živi znači u društvu i neminovno je da ako živi u društvu da to bude i komšija. Samim tim Islam je precizirao kako čovjek treba da se odnosi prema komšijama, sve kako bi ako Bog da sretno i u harmoniji živio ovaj dunjalučki život. Nažalost, ljudi nisu svjesni te činjenice da Islam reguliše kako čovjek da živi na dunjaluku i ako se insan ponaša tako, živjet će ako Bog da sretno i zadovoljno. S druge strane, ako ostavi, onda Boga mi neka očekuje da živi teškim životom, kao što kaže uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala, a onaj ko okreni glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti. Tako da ovo danas što vidimo, kada je u pitanju život, jednostavno ljudi se zaista muče u životu, nije ništa drugo do zapostavljanja islama. Kaže Imam Buharija, rahmetullahi alejhi, znači u prijevodu, vesijet o komšiji. U tom poglavlju nam citira hadis poznati, hadis Aiše radijallahu ta'ala anha, da je kazao Allahu poslanik alejhi salatu wassalam, nije prestao Džibril da mi oporučuje dobročinstvo prema komšiji, toliko znači je ponavljao i nije prestao da to ponavlja, da sam pomislio da će on komši učiniti, da će biti komši jedan od nasljednika. Ovaj hadis je vjerodostojan, nosi u sebi, braću moja draga, mnoge koristi. Pogledajte ovdje sam ovaj izraz ma zale Džibrilu. Zato ovaj hadis malo, znači, bi se mogla napraviti korekcija u njegovom prijevodu. Znači, kaže Allahu poslanik, toliko mi je, znači, nije prestajao Džibril da mi ponavlja. To svakako ukazuje na bitno. Zato ja kažem, i mi, međusobno, treba da ponavljam. Kada je Džibril ponavljao Božijem poslaniku, onda i mi, braću moja draga, ne treba nikako da kažemo, znamo, slušali smo, čuli smo, već treba da obnavljamo informacije koje znamo, jer Božji poslanik kaže nije prestao Džibril da mi to ponavlja, zbog bitnosti te tematike. Kaže i toliko mi je oporučivao, pazite ovdje na arapskom baš riječ basijet, oporuka, toliko mi je oporučivao dobročinstvo prema komši, da sam ja, kaže, razmišljajući o tome, što mi toliko to preporučuje, da sam pomislio da će na kraju reći, e on, treba da ima mjesto u mirazu. Mi smo spominjali, braćo moja draga, kroz ova naša druženja, ali, kažem opet, ima smetnje se ponovi, ima daif hadis na tu temu, ali njegovo značenje je ispravno. Komšije u islamu se dijeli u tri vrste, ili, hajde kažemo, u pogledu prava komšije možemo podijeliti u tri kategorije. Imamo kategoriju komšija koji imaju pravo samo komšijsko pravo, a to su komšije koji nisu muslimani. I na tu komšiju, zapamte ovo dobro što ću vam reći,
Na njega se odnose svi hadisi koji večeras čujemo. To je komšija koji je nemusliman. On potpada pod riječ komšija. I zato na njega se odnosi također svi hadisi koji govori o vrijednosti dobročinstva prema komšiji. Druga vrsta komšije jeste komšija koji je komšija i koji je musliman. On ima dva prava. Ima pravo što je komšija, ima pravo znači komšijskih odnosa, i ima pravo što je brat musliman. I imamo treći koji ima najveća prava, to je komšija i musliman i rođak. On ima prava kao rodbina, ima pravo kao musliman i ima pravo kao komšija. Znači hadis koji govori o podjeli ovako je daiv, ali njegovo značenje svakako ispravno. Ako pogledamo, braću moja draga, u hadise koji govori o komšiji, našim odnosima prema komšijama, vidjet ćete da islam i ponovo i ovom poglavlju zauzeo, ajde da kažemo, središnji i pravi put. Kao što je bilo u poglavlju roditelja. S jedne strane je naređeno činjenje dobročinstva, s druge strane je veliki, veliki grijeh da budeš nepokoran roditeljima. Isto tako kad smo govorili o rodbini, preporučeno paziti rodbinu i veliki sevap i velika nagrada, a s druge strane kidanje rodbinskih veza je veliki grijeh. Tako i ovdje komšija, ne samo da je nama naređeno, budi dobar prema komšiji. Ali možeš ga nekad i uvrijediti, nema vezi. Ne. Komšija ima, znači, islam gleda na njega s dva aspekta. Prvo, naređeno nam je da mu činimo dobročinstvo. Da ga ne uznemiravamo, znači, u smislu da mu činimo dobročinstvo, a isto tako strogo nam je zabranjeno da uznemiravamo komšiju. Za dobročinstvo komšiji obećaje se džennet, kao što ćemo vidjeti, direktno i indirektno, kroz razno razne hadise, a za uznemiravanje komši isto se prijeti džehennemu. I to je ono što balansira čovjekov život, znači svakodnevni, naređeno je da činiš dobročinstvo komši, s druge strane je strogo zabranjeno da čovjek uznemirava komšiju. Nažalost, živimo u teškim vremenima, kada muslimani prvenstveno ne znaju šta su prava komšije, a da ne govorimo koliko to prakticiraju. Predislamski Arapi, to je žalosno kazati, da su predislamski Arapi komšiju, ajde da kažem u datom momentu, i njegova prava se smatrali svetim. Prije Islama komšija imao svoja velika prava. A pogledajte danas, znači, kada je došao islam i ljudi se deklarišu kao muslimani, brat s bratom se krvi zbog možda, onaj, kako se zove, međe, a da ne govorimo do čega sve dolazi, onaj, kada su u pitanju rasprave i belaji i tuče i uznemiravanja, kada su u pitanju komšijski odnosi. Zato, ako želimo, braću moja draga, ispuniti ovaj vesijet kojeg je preporučio Džibril Božijem poslaniku, jer on kaže, toliko mi je oporučivao, toliko mi je poruku ostavljao, onda treba da se podučimo pravima komšije i da podučimo se šta to sve ne trebamo činiti. Zato ćemo mi danas, ako stignemo, početi govoriti o greškama koje su prisutne u životu našim, kada je u pitanju naša relacija sa komšijom, pa ćete vidjeti dosta stvari, Bogam, kad se spomenu, pa zar je i tu, pa zar je i tu. Mnogo toga što čovjek ne pomisli da je zabranjeno i da je uznemiravanje komšije, ono jeste. Drugi hadis kojeg imam Buharija spomenuo u ovom poglavlju, jeste hadis koji, braću moja draga, svakako zauzima jedno veliko mjesto u islamu. Ebu Šurejh el-Huza'i prenosi da je Allah poslanik a.s. kazao, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka pazi svoga komšiju. Možda bi se moglo malo još preciznije prevesti,
neka čini dobročinstvo svome komši. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka čini dobročinstvo svome komši. Pa nastavlja Allahov poslanik, kaže, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ugosti lijepo gosta, i ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Samo ovaj hadis, braću moja draga, kada bi željeli da komentarišemo, hajde reknemo malo opširnim komentarom, imali bi večera šta da govorimo. Tri stvari ovaj hadis je obuhvatio veoma bitne: odnos prema komši, odnos prema gostu i na kraju krajeva odnos prema jeziku. Sve ove stvari su nam itekako potrebne. Odnos prema komši, da ne govorimo znači koliko je muslimanima potrebna ta tematika. Odnos prema gostima, ja sam namjerno odgodio govor o gostu zato što će nam doći poslije poglavlje o gostima, inače i to poglavlje, braćo moja draga, nam je itekako potrebno i zapostavljeno. Prvo, dosta puta nam se dešava i u ovoj džami i na drugim mnogim mjestima da ljudi dolazi, nemaju gdje biti, a nažalost toliko ljudi, toliko uklanjača, toliko braće muslimana koji imaju stanove, ugodne kuće, ljudi moraju otići u hotel ili moraju se pribijati tamo negdje po nekim barakama, znači nemaju kod koga otići na konak. Izgubili smo taj osjećaj da se natječemo kada je u pitanju gost. Zato znači trebalo bi da bude da čovjek kada je na jaci i namazu, ko što su činili ashabi, imate tamo predaje, Alija radijallahu anhu kaže došao u Mekki, u harem dole, pa kaže, obraća se čovjeku, kaže, vidim da si stranac, jesi ti završio svoje potrebe, imaš li gdje noćit? Tako i mi treba da vidimo, ako vidimo čovjeka na kojem se vidi znaci da je stranac, u smislu da je stranac, da nije iz ovog mjesta, da mu priđemo, nećemo niko odvesti jezik, da mu kažemo, brate, muslimanu, odakle si, ko si, šta si, možemo li ti pomoći, imaš li konak? Ako kaže, imam, hvala Allahu, tebi je upisana nagrada da si htio to uraditi. Ako kaže, nemam, ujrom, znači, da mu nađemo, da se potrudimo u tom pogledu. To je prvo, zakazali smo u tom pogledu, izražavanja dobrodošlice gostima. A da ne govorim onda kada gost dođe u kuću. A da bi ponašanja prema gostima, znači vjerujte da islamski učenjaci, inšala doći nam vrijeme pa ćemo govoriti o tome, su napisali mnogo toga, čak određene stvari koje su šerijatu pokuđene, ulema ih je dozvolila zbog prava gosta. Pa primjer radi, pokuđeno je da čovjek bez neki bitni razloga poslije jacije sjedi, ali kažu učenjaci, ako ti dođe gost, sjedi sa njim, razgovaraj, pa makar to bilo i poslije jacije. Pokuđeno je se prenajest, ali kaže, ako dođu gosti i ti si završio, gost još jedi, i ti ako se odmakneš i gostu je nezgodno, i on će se odmakniti. Kažu, nema veze, polako jedi, makar se malo i prenajeo, jedi zbog njega. I mnoge druge stvari. Tamo imate kuranske ajete o Ibrahimu, alejhiselatu vesselam, kako je on svoje goste dočekao. Odeš, kaže, pa se izvukao, kaže, da je ne primijeti uopšte, pa je donio tele. Prvi put vidi ljude, odmah tele zaklju. Pa im ga on donosi svojim rukama. Ne kaže, slugi, odi vamo, de ti, ne, ne. Pa ne kaže njima, de se primaknite već. Do njih on donosi sofru. I tako imate mnoge stvari koje su islamski učenjaci spomenuli u pogledu ugošćavanja gosta. Kažem, inšala, govorit ćemo o tome kada dođe vrijeme. Se vraćamo u ovom hadisu, gdje Allah poslanik kaže, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan. Ovo je čak u jednu ruku vid zastrašivanja, braću moja draga. Čovjek sebe prispio, pa da li ja vjerujem u Allaha i sudnji dan istinski, ako ja ne pazim svoga gosta. Ako ja nisam dobar prema komši. Zato ja kažem, više puta sam to ponavljao, kada dođu neki ljudi koji gdje god da dođu su nepoželjni zbog svog ponašanja, a želi da se nametnu kao neki sljedbenici sunneta, vjerujte da tu stvari ne štimaju. Boži poslanik kaže, najpotpunijeg imana su oni koji su najljepši ponašanja. Najpotpunijeg imana su oni koji su najljepši ponašanja. I dođe čovjek, gdje god dođe, u njegovom komšilu kupitaš za njega, ne,
nije prihvaćen, ljudi ga ne voli. Pitaš njegovu rodbinu, ljudi ga ne voli. Pitaš njegove roditelje, ljudi ga ne voli. Nisu zadovoljni njegovim ahlakom. Pitaš njegovu porodicu, njegovu suprugu, njegovu djecu, nezadovoljni sa njim, njegovim ponašanjem. I on dođe vamo negdje i kao on slijedi sunnet. Te dvije stvari, braćo moja draga, ne mogu zajedno. Božji poslanik nam je dao ovdje način kako da se preispitamo. Kaže, najpotpunijeg imana su oni sa najljepšim ponašanjem. Zato kažem, ovakav način izražavanja, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, je u jednu ruku zastrašivanje. Da se čovjek zapita, da li ja vjerujem u Allaha i sudnji dan? Da li ja pri sebi imam to svojstvo? Ako nemam, onda dovodim u pitanje svoje vjerovanje. Normalno ne. Kao što kaže u islamskoj učenjaci, postoji onaj, kada je u pitanju iman, postoji osnova imana, postoji potpunost imana. I ne kažem onaj ko je loš prema komši da je nevjernik. Ali dovodi u pitanje potpunost svoga imana. A svaki mu'min bi trebao da žuri da upotpuni svoj iman. Svaki mu'min bi trebao da žuri da upotpuni svoj iman. Da kaže, ko vjeruje Allah i sudnji dan, neka čini dobročinstvo svome komši. Pogledajte, braćo moja draga, poslaničke izraze. Boži poslanik ne govori po hiru svome, već je to objava. Ne kaže, ko vjeruje Allah i sudnji dan, nek naziva selam komši. Neka mu da hediju. Neka ga ne vrijeđa. Ne. Došao je sa izrazom koji to sve obuhvata. Fel juhsin ila džarihi. Ko vjeruje Allah i sudnji dan, neka čini dobročinstvo komši. Svaki vid potpada pod ovaj pojam. Tako je taj izraz kada učenjaci kažu šta je to ihsan, dobročinstvo, svaki vid, znači, dobrog djela prema komši. Ko vjeruje Allah i sudnji dan, neka pazi na svoga gosta. Ko vjeruje Allah i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Ovaj hadis nas, braću moja draga, u jednu ruku, indirektno, postići na ilm i na znanje. Pazite, kaže Allah poslanik, ko vjeruje Allah i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Kako znati šta je dobro, a šta zlo? Osim ilmom i znanjem. Zato kada vidite tamo one ljude koji psuju, vrijeđaju, to je dokaz njihovog neznanja. Ne znaju šta su kazali, ne znaju kakve štete, kakve kazne proizilaze iz onoga što kažu. Zato islamski učenjaci kažu, ovaj hadis je podstrijek na izučavanje. Ko vjeruje Allah i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Kako znati šta je dobro, šta je loše? Osim izučavanjem. Kada smo govorili ovdje, jedna interesantna stvar, kada se kaže činiti dobročinstvo komši, zapamte jednu odrednicu koju su islamski učenjaci postavili, koja je jednostavna i mi smo nju slušali dosta puta. Šta to znači lijep odnos prema komši? Lijep odnos prema komši se može staviti u jednu rečenicu. Ono što očekuješ i voliš da se drugi prema tebi ponašaju, tako se ti prema drugima ponašaj. Ono što ne voliš ti da tebi komšije čini, nemoj ni ti komšijama činiti. To ti je, bez ikakve filozofije, najkraće objašnjeno šta trebaš činiti komšije. Sve što ti voliš da ti komšija uradi, čini ti drugim komšijama. Sve što ne voliš da komšija tebi učini, nemoj ni ti komšijama činiti. Ne voliš da te komšija uznemirava, nemoj ni ti njega. Da ti pušta muziku, nemoj ni ti njemu tuhat u stanu. Da ti baci smeće pred vrata, nemoj ni ti. Da ti parkira auto na tvoj ulaz, nemoj ni ti njemu. I tako, mnoge druge stvari, šta god ti ne voliš da tebi komšija čini, nemoj ni ti komšiji činiti.